Svakako najvažnije pitanje jeste nastavak naše dalje saradnje, razmjena i dogovor oko određenih projekata vezano za gaz, isto tako za ostale sektore u energetici, prije svega naftna industrija, ali isto tako i proizvodnje električne energije i drugih izvora. Ono što želimo da ojačamo jeste naša saradnja u sektoru obrazovanja, pokušaj da obezbedimo veći nivo kulturne saradnje i da nastavimo održavati visok stepen razmjene svih stavova i informacija po svim pitanjima vezano i za našu poziciju i naravno za stave koje sama Rusija ima. Ono što je veoma važno reći, ja sam ovdje, dakle, u forumu srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, ali primarno moj interes je Republika Srpska. Veže nas i prijateljstvo i razumijevanje, rekla bih i političko razumijevanje, a na ekonomskom planu moram da kažem i na spoljno-trgovinskom da Rusija, osim što je veliki ulagač u Republici Srpskoj, jeste važan spoljno-trgovinski partner. Mnogo započetih projekata, evo naravno u oblasti obrazovanja, ono što se otvara kao prostor za dodatnu saradnju jeste i oblast zdravstva i medicine i naravno da ćemo iskoristiti tu priliku, ali ono što je važno jeste da se zadrži nivo dobra razumijevanja i da naravno širimo naše ekonomske aktivnosti.